ove 2024. kao i krajem 2023. odbojkašice Vožda su neprikosnovene u drugoj ligi Republike Srpske grupa 1 jer su ostvarile 13 pobjeda i kako kažu sada ih očekuje teška borba za plasman u viši rang. Treniram u klubu OK Vožd Prijedor, treniram oko godinu dana, igram poziciju srednjaka. Neki idol mi je bila Jovana Stefanović i Maja Ognjenović. Pa krenula sam od malih nogu u drugim klubovima, a došla sam ovdje zato što mi se svidio klub i ovdje sam dobro. Trener Slobodan Mudrinić je istakao veliku borbenost kod svojih odbojkašica i uprkos veoma teškim uslovima za rad i održavanje prvenstvenih utakmica. To imamo, znači, evo da kažemo, neku tradiciju za 3 godine, tako počinjemo u septembru pripreme sa turnirom razvojne lige. Znači, sama takmičarska sezona, znači, krenula je u oktobru i sad se tu završava sa završnim turnirom za prvaka druge lige. Vi kao prvak ćete ići na te zapisne kone? Znači, pa još uvijek se ne zna ovaj treći učesnik. Imaju 3 grupe po 8, 24 kluba u drugoj ligi. Pa sad po nekim indicijama možemo prepostaviti, ali još to uvijek nije sigurno. Znači, hidroelektrane na Drini su se plasirale i naš klub se plasirao i čekamo trećeg pobjednika treće grupe. Pa tu je sad, imamo mi nekih, da kažem, očekivanja koje moraju biti u skladu sa mogućnostima. Pa sada kažemo, te hidroelektrane na Drini su dosta finansijski jači od nas, tako vjerovatno igrački da imaju potencijal. S drugim mjestom na finalnom turniru mi stičemo pravo razigravanja sa pretposljednjim iz prve lige, tako da ne očekujemo mnogo, ali ćemo u svakom slučaju dati svoj maksimum na završnom turniru. Ekipa Vožda iz Prijedora je prva u premijer ligaškoj tablici sa ostvarenih 39 bodova, ista 13 pobjeda od ukupno 14 kola u drugoj ligi Republike Srpske grupa 1. Sada slijede završni turnir za prvaka druge lige Republike Srpske i plasman u prvu ligu Republike Srpske za odbojkašice.